U Sarajevu je otvoren svečano obnovljeni centar za slijepu i slabovidnu djecu. U radove je utrošeno oko 890.000 eura koje je osigurala fondacija Hajder Alijev iz Azerbejdžana. Potpredsjednica fondacije i azerbejdžanska princeza presjekla je vrpcu i otvorila nove sadržaje unutar centra. Nova fiskulturna sala i bazen izgrađena je uz pomoć prijateljskog Azerbejdžana i fondacije Hajdar Alijev. Uslijedio je obilazak. Uređen je park kao i cjelokupni prilazi školi. Učenici su se najviše obradovali bazenu. Ovakav, kažu, nisu ni sanjali da će imati. Kao izraz zahvalnosti, učenici osnovne škole prisutnima su priredili koncert. A zatim predsjednici fondacije uručili poklone. Ovoj djeci je zaista puno više potrebnije nego nekoj drugoj djeci, nego nekim drugim školama. I zato smatram da je ovaj, zapravo investicija ova, baš u ovu školu, ovaj centar za slijepu i slabovidu djecu i omladinu, Novi Grad, zaista pun pogodak i prava investicija. Obnova centra i nova infrastruktura koštala je fondaciju Hajdar Alijev 890.000 eura. Ovo nije prvi projekat s kojim su pomogli Sarajevu i Bosni i Hercegovini, a ni posljednji, kažu. Azerbejdžan, zemlja svijetle budućnosti i iznimno bogata naftom i plinom, sve više pokazuje interes za brojne investicije u raznim privrednim oblastima u Bosni i Hercegovini.